Dobar dan i dobrodošli. Evo ja želim da vas pozdravim u ime opštine Pirot. Vam se zahvalim što ste danas došli i naravno da se zahvalim i našim dragim gostima i prijateljima sa Univerziteta u Nišu i predstavnicima Evropske mreže preduzetništva ovde u Srbiji. Danas sa nama je gospodin Vladimir Marjanović sa Ekonomskog fakulteta, sa Niškog univerziteta i gospodin Mladen Vučković, predstavnik Evropske mreže preduzetništva ovde u Srbiji. Evropska mreža preduzetništva posluje i radi u 50 zemalja u svetu, okuplja oko 600 različitih strukovnih organizacija vezanih za privredu i naš cilj je da vama preduzetnicima danas predstavimo ovu Evropsku mrežu preduzetništva i da na taj način pokušamo da pomognemo da se možda na neki način internacionalizujete, odnosno da uđete u bazu Evropske mreže preduzetništva u Srbiji i na taj način eventualno nađete potencijalne partnere kako u zemlji, tako i u zemljama Evropske unije, ali i van nje, mislim pre svega na zemlje bivše Jugoslavije, na Tursku, Rusiju, zemlje Bliskog istoka, tako da postoji velika šansa za sve one koji misle da mogu da pruže neke svoje usluge, jer ako neki naši preduzetnici danas rade za velike kompanije, tu pre svega mislim na Michelin, ovde u Pirotu ili na neke druge, zašto ne bi mogli da se povežu možda sa nekim drugima van Srbije. Kao mali uvod pre samog predstavljanja Evropske mreže preduzetništva, predstavit ćemo koje su to izvori finansiranja bili raspoloženi u Republici Srbiji za 2014. godinu. Ono što očekujemo u 2015. godini zavisi od usvajanja budžeta i samim tim šta će ove vlade i ministarstva staviti na raspolaganje malim i srednjim preduzećima. Veoma je važno da tokom životnog ciklusa preduzeća, od samog nastanka i samog registrovanja preduzeća, obezbediti izvore finansiranja. U Republici Srbiji u 2014. godini to je najčešće bilo sopstvena ušteđevina, pomoć porodice, prijatelja, sam osnovni kapital preduzetnika, zatim nacionalni i lokalni programi podrške malih i srednjih preduzeća, bankarski krediti, a mikrokreditiranje poslovni nadzori u manjoj meri. Kada firma dođe u fazu rasta, na raspolaganju su najčešće bankarski krediti, faktoring, leasing ili drugi fondovi rizičnog kapitala. Do same faze zrelosti, firmama stoje na raspolaganju bankarski krediti, investicioni fondovi, hartije od vrednosti. Kako je to izgledalo u Republici Srbiji u 2013. godini, vidite da je najčešći izvor finansiranja bila neraspoređena dobit, odnosno sredstva samog preduzeća, da su to bankarski krediti, državni razvojni programi, a dodatno vlasničko ulaganje i pozajmice, porodice, prijatelje su bili u manjoj meri dostupni. Sledeće kreditne linije. To su kratkoročni krediti, krediti za preduzetnike, krediti za refinansiranje, krediti za razloga što su bankarski krediti, nakon sredstva finansijskih krize postali veoma skupi, država je na neki način uz nižu kamatnu stopu ponudila mogućnost refinansiranja tih postojećih kredita i ajde da kažemo od nekih 3% kamatnu stopu omogući firmama da uzme malo daha i da uhvate neku likvidnost posledica krize. Zatim krediti namenjeni privrednim društvima u vidu investicionih kredita za građevinske objekte i opremu, kredite za trajna obrtna sredstva, subvencionisanje kredita za nerazvijena područja i devastirana područja. Ovo je jedan kratak pregled kamatnih stopa grejs perioda koji postoje kod Fonda za razvoj. Inače, to je jedna od najpovoljnijih kreditnih linija u Srbiji. Bankarski krediti su dosta skupi, kamate su od 5 do 12%. Jedino je dostupno ukoliko imate povećanje broja za
oslobađanja plaćanja poreza i doprinosa, odnosno 65% po novozaposlenom radniku. Zatim, po koordinaciju